إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Svaka zahvala pripada Allahu Đalešanuhu, salavat i selam na njegovog miljenika, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, ashabu i sve oni koji ga slijeduju dobru do sudnjeg dana. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Molim Allaha Đalešanuhu da vas nagradi svojom nagradom za prisustvo i dolazak na mjesto koje on voli da vidi svoje robove, da gleda svoje robove kada ga spominju i veličaju, kada govori o njemu i njegovom poslaniku i onda pouku i poruku uzimaju za svoj život. I Allah voli ovakve skupove i zadužio je meleke na zemlji koji ne griješe, koji su stalno u pokornosti svom gospodaru, da traži ovakve skupove, pa kada nađu, dozivaju jedne druge i okupljaju se oko nas i čini istigfar za nas. Molim Allaha Đalešanuhu, kako je došlo u tom hadisu, kada se završi skup i kada se raziđemo, da budemo od one skupine za koju meleki kažu Kumu magfuran lakum, ustanite oprošteni grijeha i sva vaša hrđava djela su zamijenita dobrim. Allahumma amin. Družili smo se u prethodnim predavanjima kroz različite kuranske kazivanja od Suretul Fil, vlasnici slona, zatim Abraha koji je htio da sruši Kaabu i vidjeli smo kako je Allah Đalešanuhu uklonio ga. Govorili smo o Suretul Buruđ, tefsir te sure. Zatim smo govorili o vlasnicima bašte, odnosno vlasnicima dženneta. Vidjeli smo važnost zahvaljivanja Allahu Đalešanuhu na blagodatima koji nam je dao. Večeras uz Allahovu pomoć pokušat ćemo objasniti jedan hadis Allahovog poslanika i šta taj hadis, odnosno na koga se odnosi i ko je to bio. Čovjek koji je živio u Beni Israil među Izraelčanima, a mi dobro znamo ko su bili Izraelčani, čitav ured Kur'an govori o njima. Kako su tvrdoglavi, kako su neposlušni, kako puno pitaju. Zamislite da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto kaže i njegovi ashabi njemu kažu: jel se to ti zezaš s nama? Ko što su Beni Israil govori Musa alejhi selam. Kad je Musa alejhi selam rekao šta? Allah nam naređuje da zakoljete kravu. On kao: jel se to ti s nama zezaš? Od te oholosti su išli. U to vrijeme Beni Israil je živio jedan čovjek kojeg je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, a tu nam je predaju zabilježila Buharija, zbirka Buharija i Muslima. A to je bio pobožnjak imenom Đurejč. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: u koljevci nisu govorili osim tri osobe. Isa, sin Merjemi, sahibija Đurejč i još jedno drugo doimče. Isa ibn Marijan, Isa sin Merjemi,
Znamo već kuranska kazivanja, o tome nam već mnogo kazuju. Mnogo u Kur'anu već o tome, o Isa alejhi selam već nam je kazivano. I znamo da Isa alejhi selam progovorio još dok je bio u kolijevci. Allah dželešanu kaže: وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ. On će govoriti ljudima još u kolijevci. I kada naraste, وَمِنَ الصَّالِحِينَ, i bit će od čestitih, dobrih Allahovi robova. Što se tiče iz ovog hadisa, na neko drugo dojemče, o tome smo isto govorili. I suretu Buruđ, kad je ona majka se pobojala da bude bačena u vatru sa dojenčetom, pa ono progovorilo šta: ne brini majko, ti si na pravom putu, izdrži. Pa je ona otišla u vatru. A ko je bio sahibija Đurejđa? Ko je taj dječak od Đurejđa koji se spominje u ovom hadisu? Čovjek koji je bio poznat po svom ibadetu, po svojim ibadetima se čuo nadaleko i svi su o Đurejđu pričali. Toliko je povećao svoje ibadete da je sebi izgradio malu kućicu pored svoje kuće u kojoj je živio. Izgradio je od blata, kako ga ne bi napominjalo na dunjaluk, kako bi se što više udaljio od dunjaluka i njegovog ukrasa. Osamio i počeo da obožava svog gospodara sam u toj kućici od blata. Toliko je počeo da bude u tim ibadetima. U njoj bi provodio vrijeme od jutra do navečer. Izlazio bi samo po potrebi kad bi trebao nešto da jede i onda bi se ponovo vraćao svojim ibadetima u toj kući. Đurejđ je imao majku koja nije imala sina mimo njega. Što on joj sve bio, što se kaže. Đurejđ. I uvijek kad bi ona nešto trebala od potrebe, kad bi nešto trebala, uvijek bi to zvala svog sina Đurejđa. A on bi joj se uvijek odazivao i uvijek bi joj poslušan bio. I puno ga je ona volila. Zar nije tako? Naše majke bi dale život za nas. A ne da ne znamo ko smo, ali majka je majka. Voli svoje dijete i voli samo ono što je dobro za svoje dijete. Tako i ona. Ali vremenom poče sve više i više da ibadeti. I počeo se da što više i više odvaja od dunjaluka i od svijeta. I više vrijeme svoje provodio u toj kući. Šta je radio? Samo zahvaljivao i veličao svog gospodara. U tome je vidio svoje ciljeve, svoj život i težio je samo ka ahiretu, a dunjaluka uopšte nije više zanimao. Đurejđ je toliko bio u svojim ibadetima, da bi ljudi svi u mjestu u kojem on živio, svi su znali za njega i znali za njegove ibadete. I svi su kovali lijepe primjere o njemu i svi su željeli da budu poput njega. I svi su mislili da je nemoguće da neko bude poput njega u ibadetima, da sve pusti sa dunjaluka i da se samo posvijeti ibadetima. I samo su o njemu lijepo pričali i spominjali. Kad bi ih neko upitao gdje je Đurejđ, svi bi znali za njega. Nije bilo malog djeteta da nije znalo ko je Đurejđ u njihovo ime. Međutim, jednom
dok bijaše na namazu u svojoj kućici, dolazi majka. Treba joj neka potreba. Treba joj nešto od njega. Pa ga dozva, o Đurejć, a on u namazu. Pa ga dozva, o Đurejć, a on ne prekida namaz. I pomisli, poči se dvomiti u namazu, poči razmišljati, Gospodaru, namaz ili da se odazove majki. Moj namaz ili moja majka, to jest kome da dadnem prednost, namazu ili da dadnem prednost svojoj majci. Pa se počeo dvoumiti. A ona ga doziva, treba joj, o Đurejć, i dade prednost namazu. I nastavi klanjati i poreće poziv svoje majke. Subhana. A ona se vrati tužna jer joj jedini sin nije odgovorio kad ga je zvala. Ako je klanjao na filu, na njemu je bilo da na filu prekini i da se odazove svojoj majci. Ako je bio na fardu, na namazu fard, na njemu je bilo šta? Da skrati ono što je učio, da bi se što brže odazvao svojoj majci. Allahov poslanik alejhi selam kaže: zaista počnem klanjati s namjerom da odužim u namazu. Ali kada čujem plač djeteta, skratim kako ne bi otežao njegovoj majci. Jer majka, kad čuje da dijete plače, teško je, misli na dijete kad će više namaz završiti, da uzmem dijete, da ne plače, ne ometa drugi. A i milost majčina prema djetetu je velika. Ne može gledati dijete da plače. Kaže Allahov poslanik, stanem s namjerom da odužim, ali kad čujem da dijete plače, kaže skratim. Što kaže da bi olakšao njegovoj majci. Zato je nazivao imamima, oni koji predvodi namaz. Kada predvodite ljudima u namazu, olakšajte ljudima. Znači, neka bude umjeren namaz. Jer među njima ima šta? Bolesni, slabiji i oni koji su s potrebom, imaju neku potrebu. Možda se žure na WC. Imaju neki s potrebom. A kaže, kada ste sami, onda oduži koliko hoćeš. Odulji koliko hoćeš kad si sam. Zašto? Zato što ima različiti ljudi u safu. Došli su zbog nagrade, zbog eđra koji vrijedi namaz u džematu. S posla, žuri na poslu i tako da. Ali Đurejć nije znao da poslušnost roditeljima je ibadet. Jer da je znao, sigurno bi prekinuo na filu i otišao, odazvao bi se svojima. Nije znao da je poslušnost roditeljima ibadet. Ne samo ibadet, nego od najdražih, najljepših dijela Allahu dželle šanu. Kako Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu prenosi da je pitao poslanika koja djela su najdraža Allahu. Pa šta je Allah poslanik? Prvo mjesto rekao je namaz u njegovo vrijeme. Namaz na vrijeme. Da klanjaš čim je zanuči da klanjaš. To je najdraži Allahu djela.
Kaže, Allahu poslaniče, šta onda? Poslije toga šta je? Dobročinstvo roditeljima. Poslušnost prema roditeljima. Gledaj, poslije naredbi, poslije namaza, kao prva obaveza, stavlja drugu obavezu za muslimane, za svoje robove, jeste poslušnost roditeljima. Pa Abdullah ibn Mas'ud pitao šta onda? Allahu poslaniče, tek je tad rekao, džihad na Allahovom putu. Tek je tad rekao džihad na Allahovom putu. Na prvom mjestu namaz, jer je to prva stanca za koju će ljudi na koji će biti zaustavljeni pitanje. Ako namaz položimo, ostale djela mogu lakše proći. Koliko namaz ne položimo, bez obzira koliko ti sebe nazivao, ja sam dobar čovjek, ne bi mrava zgazio, ali nemaš namaza, teško da ćeš položiti ispite. Znači, prva stanca je namaz. To vam isto kad profesor kaže na fakultetu, prvo pitanje koje će doći u ispitu je to, a učenici koji pripremi se za odgovor na to pitanje, a ima učenika kojima neće doći. Ali zamislite učenika kada otvori ispit i vidi prvo pitanje, ono što je doktor rekao, kako će radostan biti, zašto odgovor zna dati. A žalost učenika, onog koji je sumnjao u to i koji se nije pripremio za odgovor. Što se nisam pripremio, a profesor fino rekao. A u hadisu došlo prvo, zašto će čovjek biti pitanje namaz. A vidimo da jedno od najdražih dijela Allahu, najljepših dijela, jeste namaz u njegovo vrijeme, a zatim poslušnost ili dobročinstvo roditelja. Dok zanemarivanje roditelja i odbijanje poslušnosti roditeljima spada u kategoriju velikih grijeha. Sam vas sačuvam. Spada u kategoriju velikih grijeha. Subhanallah. Ebu Bekr radijallahu anhu prenosi da Allahu poslanik pitao prisutne sahabe: hoćete li da vas obavijestimo o velikim grijesima, koji su to veliki grijesi? Pa je to ponovio 3 puta. Sahabi rekli: hoćemo Allahu poslaniče. Naravno da hoćemo. Pa šta je rekao prvo? Pripisivanje Allahu saučesnika, to je druga. Auzubidla. A šta je drugo? Neposlušnost roditeljima. Kaže Ebu Bekr, bio je naslonjen pa je sjeo. Onda je rekao lažno svjedočenje. Qawlu zur. Lažno svjedočenje. Kaže, toliko je govorio da su ashabi rekli, poželili smo da više ušuti. Ne govori to više. Subhanallah. Dao važnost tome. Tako Đurejč odluči da dadne prednost namazu, a ne svojoj majci koja ga pozivala za neku potrebu. A ona se kući tužna i žalostna vrati zbog toga što je njeno dijete, jedino njeno dijete nije odgovorilo kad te je pozvala. To su teški trenuci za roditelja kada ostari, jer mi smo poput biljke. I sjeme prvo bude, pa kada biljka izraste, šta? Sjeme postane zemlja, tako. Pile, dok izađe sve vitamine ispijući, postane jaje ljuska. Tako i biljka, dok izađe iz sjemena iz kojeg je izašla, sjeme postane zemlje, zašto je sve vitamine izvukla. A onda, kaže Allah dželle poput biljke, da ojačamo mladost, onda polako se savijamo, kao biljka, nemoćni, stari, bolesni. Treba nam neko da se brini o nama, kao što smo se mi brinili o kome? O djetetu koji je tek došlo na svijet i nikog nije imalo mimo nas da mu pomognemo i da ga uspavamo,
da ga presvučimo, da ga obučimo. Nije znalo samo. Tako i kada roditelj, obrnuta situacija, dočeka kod tebe starost, treba da mu budeš kao što je on tebi bio krilo milosti kad si bio mala. Da pružamo sa najljepšim što imamo, sa najljepšim osmijehom, kada i on pogriješi kao što smo mi pogriješili kad smo bili mali. A ne da se naljutimo, kao što sam gledao u onom videu kad je u majku ostavio, kad je pitao ga babu šta je ono, on rekao vrabac, pa se naljutio na njega. Pa mu donio knjigu, ono piše tam kad je on bio malom, pitao ga je 20 puta šta je to, pa mu on rekao na lijep način, sa osmijehom da je to vrabac. Roditeljima našim nije bilo teško da nas odgajaju, da se brinu oko nas i da mnogi noći ne prespavaju radi naših rahatluka. A nama teško donijeti mu čašu vode i kamo nešto drugo. Zaboravljamo njihovo dobročinstvo prema nama. Kad su se brinuli o nama kada nismo bili ništa niko. Kada su nas odjevali i vodili u školu i dovodili iz škole i brinili o našem uspjehu i našem sutrašnjem životu. A mi, kada postanemo neko i nešto, zaboravljamo na dobročinstvo roditelja koji su čitav svoj život ulagali u nas. Pa je li to pravedno? Je li to pravedno? Nas Allah uputi. Dolazi mu sutradan, ponovo majka, treba joj nešto, potreba. I doziva ga, o Đurejić, a on na namazu. Subhanallah. Koliko je od nas nekog majka puta zovnula, smo bili na namazu, pa se nismo odazvali. Ili smo na igricama, ili u fudbalu, ili na onom telefonu, ili s drugovima, ili s onim kad te zovne, uglavnom nismo bili na namazu. To ko je bio na namazu, maša. I dolazi kod njega po drugi put i zove ga, o Đurejić, a on na namazu. I ponovo se dvomi, da odgovori majki, ili da nastavim klanjati. Kome da dadnem prednost? Gospodaru, namazu ili svojoj majci? Pa ponovo prevagni kod njega da nastavi namaz. Tada se ona vrati tužna i počne da govori: zar nije moja poslušnost preča i bolja? Zar nije pod mojim nogama džennet? To je za moju poslušnost, zar neće biti nagrada? Ulazak u džennet. Zar nisam ja preča od nafile? Hoće govoriti, ljuti se. I vrati se tužna u svoju kuću. Također, treći dan. Dolazi majka, ima potrebu, treba joj nešto. A Đurejić ponovo u namazu. Nije izlazio, samo klanjao, samo ibadetio, samo zahvaljivo Allahu Đalešanu, ali nije znao da je poslušnost roditeljima preča od nafile. I da je poslušnost roditeljima ibadet. Zato oni koji ibadeti, oni koji stalno namazima, trebaju i učiti, trebaju se podučavati sebe, trebaju izučavati, čitati knjige, odlaz na predavanja kod određenih ljudi, podučavati sebe i u svoje ukućane. I ponovo se majka vrati tužna kući i naljuti je taj njegov postupak vjernika, Đurejiđa, kome su ljudi samo lijepo pričali, govorili i samo lijepo o njemu znali. Naljuti je taj njegov postupak
do te mjeri da mu dovu izgovori reče Allahumme la tumithu hatta yaj'alhu an yanzura fi wujuhil mumisat. Allahu moj, nemoj dozvoliti ili nemoj ga usmrtiti sve dok ne vidi lica prostitutki. Dova majki. Šta je ta dova za naše vrijeme? Koja je gledanje u lice prostitutke i svakodnevnica. Nudi nam se i na televizoru, na internetu, na raznim aplikacijama. Da ne spominjem. Ali to je bila sramota. To je kletva bila. Kaže, nemoj ga usmrti sve dok ne vidi lice prostitutki. To je bila to. Nije ga klela i proklinjala kao današnji roditelji. Nije nego nešto sićušno, što bi se reklo. Nemoj ga usmrti dok ne vidi lice prostitutki. A dova majki nema da nije primljena. Tu nema sumnje. Ona je odmah primljena. Majka kada dovi svom djetetu, ta je dova primljena. A Allah će dati izvršenje da se ostvari ta dova onda kada on hoće. Onda kada on hoće. Prema tome, neka svaka majka pazi kada svom djetetu dovi. Bez obzira koliko je naljutio ili koliko je nepravdu neko djeci učinio, neka pazi kada svi djetetu svom dovi. Nažalost, veliki broj roditelja svakodnevno, možemo to čuti stanova, iz kuća, iz dvorišta, svakodnevno, u autu, na semaforu, gdje god, svakodnevno, možemo reći, izgovara nepromišljene riječi svom djetetu. Bile to izazvane ljutnjom, nervozom, sržbom, ali proklete svoje djete, pa kaže da Bog da ne vidio. To čuo par puta. Kada Bog da ne vidio, to znači da Bog da postao slijep, znači da Bog da vid koji ti je dao. Pa kada Bog da te zadesla bolest koja je mene zadesla, pa da znaš kako je. Pa da Bog da ono, pa da Bog da ono, pa da Bog da ono. A onda kada se dova ostvari, kažu, odakle ovo, kako ovo, zašto baš meni, zašto baš mom djetetu? Pa zar ne znaš da se majčina dova odmah prima? A još možeš potrefiti vrijeme kada se dova prima. Kada Allah uslišava dove, kao što je učinio dan petka. Petku imamo dan, trenutak kada se dova prima. Šta god da zaželiš, Allah će ti ostvariti. Pa zamislite da u tom ta dova majki protiv svog djeta klete svoj djete, potrefi trenutak kada se dova prima. Kasno je onda govoriti otkud mom djetu ovo, kasno je onda govoriti kada djete potrefi tragedija, tuga, žalost, nesreća, razna iskušenja, kasno je tada govoriti otkud meni baš ovo. Pa znamo imama koji klanja kod Kjabe, kako je postoji imam kod Kjabe. Kad bi god se na njega majka naljutila, rekla bi da Bog da bio Hafs i imam kod Kjabe, koji je bila dova njegove majke. Kad je porastao, postoji imam Kjabe, imam u Haramu. Dova njegove majke. Kad bi se naljutila na njega, dovola bi mu ono što je hajr za njega. A nažalost naši roditelji griješi pa
dijete klijetu raznim klijetvama. Jer svaki čovjek koji vjeruje u Allaha treba da od Allaha traži da mu pomogne u odgoju njegove djeci. Jer jedini Allah će ti se odazvati. I Allah se uvijek odaziva svojim iskrenim robovima. Vidjeli smo u Kur'anu, došlo je na mnogim mjestima Jes'alunake anil ahille, Jes'alunake an hamri wal meisir, pitaju te o vinu i kocki, pitaju te anil mahid, o mjesečnom pranju, pitaju te anil ruh, pitaju te o duši, pitaju te o ratnom plijenu, pitaju te, dolazi kuranski ajet, pitaju te, Jes'alunake, o Jes'alunake. I poslije svakog tog pitaju te, Allah dželešanu stavlja naredbu poslaniku, kul, reci Muhammedu. To znači to, reci Muhammede, to znači to, reci Muhammede. Osim u jednom slučaju. Osim na jednom mjestu. Allah dželešanu kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي. A kada te moji robovi pitaju za mene. Nima kul poslije. Ne kaže Allah poslije ovog, reci Muhammedu, nego šta kaže? فَإِنِّي قَرِيب. Ja sam doista blizu. Ja sam zasigurno blizu. Kada te moji robovi upitaju za mene, ja sam zasigurno blizu. Treba ti nešto? Kada je Allah na sve što? Traži, dobi. Pa će ti Allah dati. Jer nema posrednika između tebe i tvog gospodara. I Allah ne voli da ima posrednika između njega i njegovog roba. Pa vidimo u drugim vjerama kako imaju stolce i zastori i drugi ljudi. Sa njima moraš jati da bi oni prenijeli stakve. Allah ne voli posrednika između njega i njegovog roba, nego voli direktno da vidi svog roba kako mu se obraća, kako od njega traži. Kako traži od njega za svoje grijehe oprost. Šta kaže Allah? وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. A ko će ti oprostiti grije ako ne Allah? Ko će te obskrbiti ako ne Allah? Ko će ti dati sreću i zadovoljstvo ako neće Allah? Ne trebaju nam posrednici. Ne trebaju nam zakazani sastanci. Nego imaš potrebu, imaš nešto, imaš želju. Abdesti se i padne Allah na seždu. Otvori svoju dušu, pričaj. Imaš neko iskušenje, teško ti. Kada čovjeku običnom kažeš tako i tako mi se desilo, iako ništa ne može tvog života promijeniti i tog iskušenja koji te zadesilo, ali tebi nekako bude lakši kad odiš od njega. Što nekom si rekao? A šta onda kada kažeš tu stvar, a Allah zna za nju, kada je spomeniš svom gospodaru, a Allah je može ukloniti? Kako ćemo tek onda imati olakšanje? Zato stalno koristimo dovu za našu uputu i uputu nas i našeg potomstva. I nemojmo biti sebični. Doviti samo za sebe i svoje potomstvo, svoje ukućane. Allah je milosti, Azim, Rahim. Nego dovimo i za svoje braće i sestru, komšije i druge ljude. Nemojmo biti poput onog beduina kad je na seždi rekao oprosti meni i Muhammedu i nikom više. Zašto? Što Allah milostiv, Allah velik. Zašto? Zato što Allahu poslanik kaže, kako je došlo u hadisu, kada čovjek dovi za svog brata koji je odsutan, to je dova primljena. A iznad njegove glavi stoji melek koji dovi za njega i govori i Allah i tebi isto tako dao. Amin, i Allah tebi tako isto da.
A 3 dove se bez ikakve sumnje uslišavaju. Dova musafira, to je putnika, dova onog kome je nepravda učinjena i roditelja svom djetetu. Zato među nama su roditelji, djeca. Nemojmo dozvoliti, nemojmo kliti našu djecu dovama koji će otežati njihov i naš život, zbog čega ćemo se kajati. Bez obzira na živce koji ste izvukli. Jer onaj ko upućuje dovu je primjer, samo mora biti ubijeđen da ono što dovi da je Allah kadar da to ispuni. Ne smije imati ni trun sumnje u Allahovu veličinu i Allahovu moć. I mora dova biti njegovo svakodnevno oružje i stalno da čini dovu. Ne samo kao neki ljudi što radi kada su problema i teškoćama, ta su okreće Allahu i dovi. Nego kada si u sreći i zadovoljstvu, rahatluku, dovi svom gospodaru. Dovi svom gospodaru. Jednom Musa alejhi selam je vidio čovjeka kako plače i dovi, drži ruke i plače i dovi. Sažalio se na njega. Kad ga vidio u tom stanju, kaže: gospodar moj, da je njegova potreba u mojim rukama, ja bi mu odmah tu ispunio. Kaže mu Allah dželešanu: o Musa, ja sam milostiviji prema njemu od tebe. Međutim, on me doziva riječima, a srce mu kod njegovog stada. Srce mu kod njegovog stada. Ja se ne odazivam onom kome moli, a srce mu vezano za nešto ili za nekoga. Znači, kada doviš svom gospodaru, tvoje srce mora biti povezano sa tvojim gospodarom direktno i ne smiješ sumnjati. Jer čim sumnjaš u stvarenje, dovi sumnjaš u Allahovu moć, u njegovu, da on može sve, kun fe kun, budi ono budi. Ljudi govore: mi imamo atomsko oružje koje unište određene pojedine države. Allah dželešanu rekne: kun, budi. I čitava zemlja se poravni i sva se nebesa splivošti, nestanu. I sva mora se izliju. Samo kad rekne kun. Moć Allah. Kada hoće nešto, samo zato kaže kun fe kun. Vratimo se. Đurejč je mogao da poveže između pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i mogao je da poveže između poslušnosti svojim roditeljima. Ali nije znao. Nije znao. Ili nekada šejtan dođe čovjeku i uljepšava mu jedan određeni ibadet i on se njemu toliko posvijeti da zaboravi ibadet koji je u tom trenutku bolji od tog ibadeta i vrijedniji od tog ibadeta. Kao na primjer, dođe šejtan kaže, Kur'an. Dođe šejtan kaže: nisi ti čitav dan čitao Kur'an. Zar to nije ružno? Ti razmišljaš, pa nije. Treba uključiti Kur'an. Uzmeš Kur'an, pa počneš čitat. I čitat. A on ti kaže: zar nije lijepo da proučiš džuz? Kako? Nemoj samo 2 stranice, 3. Prouči džuz. Ti uzmeš, proučiš džuz. Kad isteklo vrijeme podne namaza. Uljepšao ti jedan ibadet da bi izostavio vrijedniji i preći ibadet. Zaboraviš na namaz. Da ti istekne namasko vrijeme. Kao što u Đurejču. Uljepšao mu ibadet na fili, a zaboravio na ibadet poslušnosti prema roditeljima, koja je vrijedniji i bolji od na fili.
Allah dželešanu nam oporučuje i kaže وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah ti naređuje ili zapovijeda da se samo njemu klanjate. Poslije naredbi obožavanja Allaha dželešanu kaže i da roditeljima dobročinstvo činite. Da lijepo prema roditeljima postupate. Jer ibadet znači da izražavaš svojim djelima poslušnost, odanost, pokornost Allahu dželešanu. Poput namaza, posta, hadža, zekijata, učenja Kur'ana i tako dalje. A da li to znači da sve te ibadete, obrede vjerske svedemo kao cilj našeg života? A sve drugo zanemarimo? Naravno da nije. Ako tako budemo razumjeli, onda ne razumijemo uopšte našu vjeru. To je isto tako kad je Allahov poslanik ukorio onu trojicu, kad je ukorio onu trojicu koji su došli da se raspitaju o Allahovom poslaniku, njegovom životu, pa kada im Ajša odgovorila i dala odgovor, šta su oni rekli? Kaže, ja ću neprekidno postiti. Šta je drugi rekao? Cijelu noć klanjati i neću spavati. A treći kaže, ja se neću ženiti, kako bi se samo posvetio ibadetima. Kad je Allahov poslanik čuo za to, za njihov slučaj, odmah je otišao da ih nađe. Kad je našao što je rekao, tako mi Allah, ja se među vama najviše ga bojim. Najviše sam pokoran Allah. Ali ja postim i iftarim, ja postim i mrsim, i klanjam i spavam, i ženim se. Pa ko neće da slijedi moj sunnet, nije od mog sunneta. Znači, u svemu ima umjerenost. I svemu trebamo dati njegovo pravo. I svom tijelu treba dati pravo. I svoje suprugi treba dati pravo. I svom djetetu treba dati pravo. Sve ima svoje pravo. I nema sumnje da ga njegova majka nije voljela. Svaka majka voli svoje dijete. Ali izazvalo kod nje njegov taj postupak srdžbu, ljutnju, pa ga je proklila da Bog da Allah ne može usmrti dok ne vidi lice prostupa. Prošli su dani ibadeta da obožavaš svog gospodara u najljepšoj džamiji u gradu. Ili nije vrijedna džamija kod Allaha najljepša džamija u gradu? Može biti ona stara džamija, ona koja je tek onako obični mezhid. Vrijedna kod Allaha. Zašto? Vrijedna zato što radi ljudi koji u toj džamiji obožavaju svog gospodara. Radi njegovih iskrenih robova koji u toj džamiji budu. Zato je vrijedna kod Allaha. Zato je Međurić rekao, ne treba mi ni od zlata, ni srebra, nego samo onako kakva je bila. Molim Allaha dželešanu da iz ovog hadisa izvučemo pouke i poruke, da znamo dati prednost onom koji ima veće pravo. Molim Allaha dželešanu da nas uputi na pravom putu, nas i naše roditelje, našu djecu, da Allah bude zadovoljan s njima, da budu prvaci u školama. Allahumme amin. Da vas Allah nagradi svakom nagradom kada dođete na ovo predavanje, na mjesta koje Allah voli vidjeti i voli vidjeti robove da se druže i spominju njega i veliče. Molim Allah dželešanu da budemo od skupine za koju će meleki reći ovog trenutka ustanite oprošteni grijeha. Sva vaša hrđava djela su zamijenita dobrim. Allahumma amin. Salam.